Nećemo stati i dalje želimo znati. Želimo obaveznu srednju školu. Ne želimo korupciju u obrazovanju. Želim reviziju i izmjenu nastavnog plana i programa. Želimo bolje obrazovne sisteme u Bosni i Hercegovini. Ne želimo više 2 škole pod jednim krovom. Želimo da se poštuju naša prava. Želimo biti prisutni na školskom odboru jer je to zakonski regulirano. Želimo jedinstveni plan i program na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Želimo učestvovati u kreiranju nastavnog plana i programa. Nećemo stati i dalje želimo